Dobar dan, poštovani gledalci. Pratite vesti na srpskom jeziku RTK 1. Premijer Albin Kurti ponovio je da će Kosovo ove godine podneti zahtev za status kandidata za članstvo u Evropskoj uniji, a kako je rekao, određivanje datuma kada će to učiniti neće pomoći u pripremama za aplikaciju. Rekli smo da ćemo to uraditi ove godine. Nov geopolitički razvoj nas svakako ubrzava, ali još nemamo datum i ne možemo da kažemo kada ćemo aplicirati za status kandidata u Evropskoj uniji. Verujem i da određivanje datuma za Savet Evrope ne bi pomoglo našim pripremama, jer ima mnogo još posla da se uradi, da se do toga dođe. Moramo da se krećemo što brže možemo, rekao je Kurti. Ministarka spoljnih poslova i dijaspore Donika Gervala rekla je da nema konkretnih signala za bilo kakav mogući vojni napad na Kosovo, kao i da će Kosovo primiti 5000 izbjeglica iz Ukrajine. Ona je također rekla da Kosovo ima rezerve brašna i da je panika koja se stvara, prema njenim rečima, nepotrebna. Ministarka spoljnih poslova Donika Gervala je na sednici odbora za spoljne poslove i dijasporu rekla da Kosovo ima pšenice za još najmanje 6 meseci, da se ona uopšte ne uvozi i da građani ne moraju da idu u prodavnice da bi kupovali džakove brašna. Nema razloga da idete da kupujete džakove brašna u prodavnicama. Znam da postoji nesigurnost kod građana i da postoji tendencija da se diže panika da na Kosovu nema hleba. To nije tačno. Oni koji upravljaju količinama žitarica kažu da imamo rezerve za 6 meseci, rekla je Gervala. Ona je također naglasila da će na sljedećoj sednici vlade podneti zahtev za prijem 5000 izbjeglica iz Ukrajine. 12. dan rata u Ukrajini trebalo bi da donese i nove pregovore Kijeva i Moskve. Međutim, ni dogovor iz prethodne runde pregovora nije ostvaren. Ukrajinske oružane snage vode žestoke borbe protiv ruskih za kontrolu nad južnim gradom Mikolajevom i severnim Černjihovom, saopštio je ukrajinski generalštab, a vode se i borbe za kontrolu nad Kijevom i Harkovom. Rusko ministarstvo odbrane navodi da njegove snage sprovode široku ofanzivu u Ukrajini i da su zauzele nekoliko gradova i sela, objavila je ruska novinska agencija Interfax. Propao je i drugi pokušaj evakuacije Mariupolja. Ruski predsjednik Vladimir Putin poručio je da su sankcije koje je uveo Zapad Moskvi slične objavi rata. A više od 1,5 milion izbjeglica iz Ukrajine prešao je u susjedne zemlje u posljednjih 10 dana, rekao je poverenik UN-a za izbjeglice Filippo Grandi. Američki državni sekretar Antony Blinken izjavio je da SAD rade sa evropskim saveznicima na mogućnosti da zabrane uvoz nafte iz Rusije, a tvrde i da postoje veoma kredibilni izveštaji o namernim napadima na civile u Ukrajini. Skoro 20.000 stranaca prijavilo se da se bori u Ukrajini, saopštio je ukrajinski šef diplomatije. Američki državni sekretar Antony Blinken, koji se nalazi u zvaničnoj poseti Litvaniji, kazao je da su SAD jačale zajedničku odbranu zemalja članica NATO-a, te su tako sada Vašington i saveznici spremni da se suoče sa bilo kojom pretnjom, uključujući slanje novih 7.000 američkih vojnika u Evropu i preraspodelu ostalih da bi se ojačalo istočno krilo NATO-a. Nevladine organizacije i kosovske institucije organizovale su u Prištini skup solidarnosti sa narodom Ukrajine, koji se suočava sa intervencijom Rusije. Protestuje bila prisutna i predsjednica Vjosa Osmani. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani pridružila se protestu solidarnosti sa narodom Ukrajine, koji je danas održan u Prištini. Osmani je novinarima rekla da se u ovim trenucima priključi demokratskom svetu. Osmani je dodala da veruje da će sloboda i demokratija trijumfovati. Naše institucije pokazale su spremnost da iskoriste sve kapacitete koje imamo i koji su u međuvremenu izgrađeni za prihvat izbjeglica iz Ukrajine. Kosovo je pokazalo spremnost da pruži podršku i gostoprimstvo novinarima iz Ukrajine kako bi se oni ne samo nastanili na Kosovu, već i nastavili da rade svoj posao sa bezbednog mesta, kazala je Osmani. Izvršna direktorka Foruma građanskih inicijativa FIK, Dajana Beriša, rekla je da su na skup pozvali predstavnike kosovskih institucija, ambasade i sve nevladine organizacije. Na protestu su bili ambasadori akreditovani na Kosovu, novinari i predstavnici civilnog društva.
Grupa Rusa, Ukrajinaca, Belorusa i Srba organizovala je u nedelju antiratno okupljanje protiv ruske invazije na Ukrajinu na Trgu Republike u Beogradu. Više u prilogu naše dopisnice. Ukrajina! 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 Poruke podrške Ukrajini protiv rata i ruskog predsjednika Putina mogle su se čuti na protestu u centru Beograda. Okupljeni su nosili antiratne transparente uz poruke solidarnosti sa ukrajinskim narodom, ali i sa ruskim građanima koji protestuju protiv rata. Skup je organizovala grupa Rusa, Ukrajinaca, Belorusa i Srba. Među okupljenima bilo je i izbjeglica iz Ukrajine koji su u Srbiju došli pre nekoliko dana i smeštaj našli kod rodbine i prijatelja. Rusija je napala prijateljsku zemlju, mi nismo nacionalisti. Radili smo na razvoju naše zemlje, poštovali evropske standarde i onda je Putin odlučio da nas spreči da budemo slobodni i na putu ka Evropskoj uniji. Želim da se vratim kući u slobodnu Ukrajinu bez rata. Ja volim svoju zemlju i ponosna sam na nju. U blizini ovog skupa nekoliko mladića se okupilo uzvikujući podrške Rusiji i Putinu. Policija je stajala u blizini. Građani Beograda objašnjavaju zašto su izašli na protest podrške Ukrajini. Zato što me je sramota. I zato što ako ništa drugo mi koji smo preživeli ratove u ovom kraju sveta znamo šta rat znači. I ja lično ne vidim inače nikakvo opravdanje za rat generalno, a za ovaj konkretan, za ovu agresiju, zaista ne mogu naći nikakvo opravdanje. Pa iz jednog jedinog razloga, to je da se zaustavi ova agresija. Jel? A mislim da je to onaj najbitniji razlog, svi smo mi ovo preživjeli negdje 90-ih i naše ne mora bude jako bilo kakvom ratu, a pogotovo ovom gdje se uništava Evropa. Među okupljenima bilo je i predstavnika nevladinih organizacija, dela opozicije i profesora fakulteta. Mislim da kad ginu ljudi, kad beže bebe, da nije situacija za balansiranje i da postoje trenuci koji nisu samo politički nego i ljudski i da bih voljela se Srbija odluči i podrži narod Ukrajine. Protest u Beogradu završen je maršom glavnom ulicom. Skup podrške Ukrajini održan je i u Novom Sadu. Na oba skupa je poručeno da iskazivanje solidarnosti prema građanima Ukrajine nije samo pitanje humanosti, već i civilizacijski čin. Cena naftnih derivata iz dana u dan raste. Ovakva situacija izazvala je veliku zabrinutost kod građana Kosova. Cena goriva svakodnevno raste, dok platežna moć stanovništva opada, kažu meštani Gračanice. Mislim da mnogo utiče na narod. Ne menja se platne profit u svim porodicama je veoma mali, a cene samo rastu. To smo primetili za sigurno 5-6 meseci. Loša stvar. Kako će to uticati na narod? Pa, biće inflacija. Ovo je previše skupo, verujem. Nema. Kriza velika je udarila, brate, niko ništa. Ne ide se, ne radi, pogotovo za nas omladinu. I to je to. Šta da ti kažem, brate? Kako će to uticati na tebe kao vozača? Pa, ako imam, vozit ću. Ako nemam, brate, ležat ću auto u kući. Šta da radimo? Iz NVO potrošač na Kosovu ističu da poskupljenje goriva uslovljava poskupljenje i ostalih proizvoda. Uticaj je već počeo davno. Od onog perioda kad je cena počela da skače sa 70 nekoliko centi do sada na poskupljenje od preko 100%. I počelo je onda kad je ovo poskupljenje počelo da se odražava i na ostale proizvode, jer bez nafte ne može da se proizvede ništa. Predsjednik Udruženja naftnih derivata Kosova Fadil Berjani izjavio je da se očekuje dalji rast cena nafte i naftnih derivata. Podsjetimo, vlada Kosova i uredbom ograničila maržu za veleprodaju na 4%, dok u maloprodaji ona iznosi 6%. Sa tom odlukom se nisu složili predstavnici Udruženja naftaša, ocenjujući da se time ugrožava njihovo poslovanje. Očekuje se da će Beograd i Priština postići sporazum po pitanju energetike na severu Kosova i nestalim licima. Mogućnost postizanja rešenja u vezi sa pitanjem energetike na severu najavio je i glavni pregovarač Prištine za dijalog sa Beogradom, Besnik Bislimi. Na poslednjem sastanku 22. februara strane su približile stavove o ove dve teme. Evropska unija očekuje da će vrlo brzo biti postignut dogovor i da će početi razgovori o punoj normalizaciji odnosa,
Portparol Evropske unije Peter Stano kazao je da se na poslednjem sastanku glavnih pregovarača razgovaralo o pripremi terena za naredni sastanak na visokom nivou. Prema rečima zamenika kosovskog premijera Besnika Bislimija, pitanje energetike na severu biće finalizirano vrlo brzo. U okviru dosadašnjih obaveza napravili smo značajan napredak u pronalaženju konačnog rešenja za energetiku na severu. Ovo pitanje je tretirano u okviru dijaloga 2013. godine, ali do sada nije rešeno. O ovoj temi se razgovaralo sa Evropskom unijom na prošlom sastanku, a naša očekivanja su da će vrlo brzo biti rešeno. Time bi se otvorio put za ulazak svih korisnika u pravni sistem energetike uspostavljanjem principa ravnopravnosti, kazao je Bislimi. On je ujedno dodao da se trenutno radi na dogovoru o narednom sastanku na visokom nivou kako bi se razgovaralo o elementima sveobuhvatnog sporazuma. Skupština Kosova održava danas dve vanredne sednice, jednu posvećenu Danu učitelja i drugu rodnu ravnopravnost žena. Prva sednica je povodom obeležavanja 7. marta Dana učitelja, praznik koji je posvećen obrazovnom osoblju škola i univerziteta. Druga sednica parlamenta je o rodnoj ravnopravnosti žena u društvu. Informacije o vremenu. Na Kosovu danas oblačno i hladno, mestimično sa snegom. Hladno vreme očekuje nas tokom cele sedmice, a temperature i 10 stepeni ispod uobičajene. Sutra nas očekuje slično vreme današnjem, oblačno i hladno, minimalna dnevna -5, a najviša dnevna 1 stepen. Pratili ste vesti. Hvala na pažnji. Doviđenja.